Pozdrav svima, u ovom videu radimo centralni i periferijski ugao kruga. Prvi zadatak, dakle ovdje imamo sliku i na osnovu ove slike mi treba da odredimo koliko iznosi ugao alfa. Ovaj ugao koji je 100 stepeni, dakle predstavlja centralni ugao nad lukom, mogu da ga ovako obeležim tačkama. Dakle, to je u stvari centralni ugao nad ovim ovde lukom. Ako ovde stavimo A, ovde B, možda će vam biti lakše. Ugao alfa predstavlja periferijski ugao nad istim tim lukom. Ono što mi treba da znamo jeste da je centralni ugao 2 puta veći od periferijskog. Pa ukoliko ovdje imamo ugao centralni da je 100 stepeni, onda će alfa biti dakle 2 puta manja, odnosno 100 stepeni podelimo sa 2, alfa će nam biti 50 stepeni. Dakle, imamo centralni ugao nad ovim kružnim lukom AB, a isto tako imamo i periferijski ugao. Centralni ugao je 2 puta veći od periferijski ugao, ili može čak periferijski ugao može da bude, dakle ima ih puno i svi su oni isti. Centralni ugao je dakle 2 puta veći. Sljedeća slika, dakle ovdje sad tražimo centralni ugao, a dat nam je periferijski. Bukvalno sad imamo obrnuto, pošto vidimo da su nad istim kružnim lukom. Dakle, nad ovim kružnim lukom imamo ovaj centralni ugao alfa i imamo periferijski ugao koji je 85, pošto je centralni 2 puta veći od periferijskog, pisat ćemo alfa je 2 puta 85. Odnosno, u ovom slučaju alfa nam je 170 stepeni. Idemo na sljedeću sliku. Ovdje nam je dat jedan periferijski ugao i treba da odredimo bukvalno drugi periferijski ugao, a pošto su nad istim kružnim lukom, dakle to je ovaj ovdje, oni su u stvari jednaki. Tako da ovdje odmah sa slike se vidi da je alfa jednako 60. Svi periferijski uglovi nad istim kružnim lukom su jednaki. Dakle, ovdje odmah vidimo da s obzirom da nam je dat već ovaj periferijski ugao koji je nad istim kružnim lukom, dakle, i ovaj drugi će biti isto 60. Sljedeća slika. Ovdje nam je dat jedan periferijski ugao. Mi treba da odredimo ovaj ugao ovdje. S obzirom da nam je dat periferijski, odredit ćemo ovaj centralni ugao ovdje. Dakle, s obzirom da je on 2 puta veći od periferijskog, imat ćemo 2 puta 60, odnosno imat ćemo 120 stepeni. Dakle, ovdje je 120 stepeni, jer ovaj ugao ovdje je odgovarajući centralni ugao ovom ovdje periferijskom uglu koji iznosi 60 stepeni. Dakle, nalaze se nad istim kružnim lukom, to je ovaj luk ovdje, ili možemo da kažemo nad istom tetivom također. Ukoliko vam je lakše, uvijek možete da nacrtate tetivu i da kažete da su nad istom tetivu. Koliko će biti ovaj ugao alfa? Dakle, mi sad imamo dole jedan trougao, jedan ugao je 120 stepeni, a ono što možemo da zaključimo jeste da je ovaj trougao jednakokraki. Zašto? Pa zato što dve stranice u stvari predstavljaju poluprečnike. Dakle, ovo je R i ovo je poluprečnik također, dakle od centra do kružnice je svuda poluprečnik. A znamo da su poluprečnici dakle jednaki u istom krugu, tako da imamo u stvari jednakokraki trougao. Kod jednakokrakog trougla ove dva ugla bi trebalo dakle na osnovici da budu jednaka, tako da će u stvari alfa biti jednako. Dakle, imamo 2 alfa plus 120 stepeni da je jednako zbir svih uglova u trouglu je 180. Pa ćemo imati da je 2 alfa jednako 180 minus 120. 2 alfa je 60 stepeni, a samo alfa će biti duplo manje, odnosno 30 stepeni. Dakle, dobili smo da je alfa 30
stepeni. Idemo sljedeću sliku. Dakle, opet imamo krug. Treba da odredimo ovaj centralni ugao ovdje. E sad vidite, dakle, mi ovdje imamo dve tačke koje dele kružnicu, dakle, na dva luka. Imamo ovaj luk ovdje. Njemu odgovarajući centralni ugao bi bio ovaj ovdje, a odgovarajući periferijski bi bio ovaj ovdje. Što znači da mi imamo periferijski, a možemo da nađemo centralni, dakle on je duplo veći, pošto je ovdje 50, to će biti 2 puta 50 i to će biti 100 stepeni. Dakle, ovdje imam da je 100 stepeni. Dakle, ovaj centralni ugao odgovara ovom periferijskom uglu. Alfa je drugi centralni ugao i on bi odgovarao ovom drugom periferijskom uglu, dakle ovom koji je dat ne odgovara. I kako možemo naći alfu? Pa, s obzirom da je pun krug 360 stepeni, imat ćemo 360 minus 100, tako da će mi alfa biti 260 stepeni i ovim smo rešili i ovaj primer. Sljedeća slika, dakle, ovo je slično nekom od prethodnih primjera. Dakle, imamo onaj trougao gdje imamo RR i rekli smo da je to jednakokraki. Dat mi je ovaj ugao 41 stepen, pošto je jednakokraki, onda će i ovdje biti 41 stepen. I uz pomoć ovog trougla naći ćemo centralni ugao koji odgovara periferijskom uglu koji je obeležen sa alfa. Dakle, kako ćemo ga naći? Mogu ga obeležiti sa x je jednako. Dakle, kad od 180 stepeni oduzmem, dakle, ova 2 od 41, što ću zapisati kao 2 puta 41, pa je x jednako 180 minus 2 puta 41, to je 82 stepena, pa će x biti jednako, 0 minus 2 je 8, 7 minus 8 bit će 98 stepeni. Dakle, imamo da je centralni ugao 98, s obzirom da je alfa periferijski, bit će duplo manji, pa ćemo alfu dobiti kad 98 podelimo sa 2, odnosno to će biti 49 stepeni. Dakle, odredili smo koliko iznosi alfa. Sljedeći primjer, dakle, ajmo da vidimo šta ovdje imamo, pošto je ovo centar kruga, ovo je R i ovo je R. Tako da je ovo ovdje jednakokraki trougao, dakle ove dve stranice su jednake. Pa pošto je ovdje 70, onda će ova dva uglića ovdje biti jednaka, pa ćemo ih naći, obeležit ću sa x. X je jednako kad od 180 stepeni oduzmem 70 stepeni, pa sve to podelim kasnije sa 2, pošto je, dakle, i ovo ovdje x, oni su potpuno isti. Tako da kad od 180 oduzmem 70 i to podelim sa 2, ja ću dobiti koliko iznosi x. X će biti jednako, ovo je 110 podeljeno sa 2, odnosno x će biti, ovo je 55 stepeni. Dakle, odredili smo delić ove alfe, sad treba da odredimo i drugi deo. Dakle, s obzirom da je ovo R i ovo će ovdje biti R, tako da i ovaj drugi trougao je također jednakokraki, pošto je ovdje 70, ovdje će biti 110 stepeni. Zašto? Zato što ovdje imamo prečnik i imamo opružen ugao. Mada, evo sad kad bolje pogledam, mi ovu stvari ošte nismo ni morali da računamo. Ja već vidim koliko će alfa biti, jer on je u stvari periferijski ugao nad ovim ovdje centralnim ugom koji iznosi 180, pa bi alfa trebalo da je 90 stepeni, dakle odmah vidimo sa slike. Inače, periferijski ugao nad prečnikom je uvek 90 stepeni. Ali ajde, krenuli smo ovako da računamo, pa čisto da provjerimo da li je to tako. Dakle, ako je ovdje 110, onda zbir ova dva ugla, s obzirom da je u pitanju jednakokraki, trougao će biti, dakle, do 180, dakle, bit će 70, pa će oni biti po 35 stepeni. Dakle, ovdje imamo 35 stepeni, ili mogu napisati kao y jednako 35 stepeni, a pošto mi je alfa u stvari
x plus y, alfa će biti 55 plus 35, što je 90 stepeni. Dakle, uopšte nismo morali ni da računamo sve ovo, dakle samo smo trebali da prepoznamo da je ovo prečnik, dakle da imamo centralni ugao 180, onda će periferijski biti 90 stepeni. Idemo na sledeći primjer. Imamo šta ovde imamo. Ovde imamo, dakle, stavit ću ovako da mi bude lakše. Dakle, imamo ovaj kružni luk. I sad deluje kao komplikovano, u stvari se odmah sve vidi. Dakle, ovo je centralni, 110, a alfa je u stvari odgovarajući periferijski. Tako da je alfa 110 podeljeno sa 2. Alfa će biti 55 stepeni. Dakle, ovako kad pogledamo, izgleda kao da treba nešto da računamo, a u stvari ne treba ništa jer centralni i periferijski odgovarajući nad istim lukom, to je to. Idemo, imamo ovdje još jednu sliku. Ovdje imamo dva periferijska. Ajmo da spojimo i da nacrtamo centralne uglove. Dakle, imamo ovaj, imamo ovaj ugao. Meni deluje kao da su jednaki, a u stvari to je neka mala sitna razlika. Dakle, ovdje imam 95 stepeni jedan periferijski, koliko je drugi periferijski centralni periferijski ugao. Ono što bi mogli da zapamtite jeste da zbir periferijskih uglova je 180 stepeni, kao što je zbir centralnih uglova 360. Normalno, s obzirom da su periferijski duplo manji, normalno je da će njihov zbir onda biti 180 stepeni. Tako da mi ovu alfu možemo odmah naći kao 180 minus 95 stepeni. Dakle, zbir periferijskih uglova je 180 stepeni. Pa ćemo imati, dakle, 0 minus 5 je 5, 7 minus 9, 17 minus 9, to će biti 8, dakle, 85 stepena će biti ovaj ugao alfa. Ukoliko vam je lakše, možete da tražite ovaj centralni ugao, dakle, on bi bio duplo veći, odnosno 95 i 95, to bi trebalo da je 190 stepeni, što znači do 360, ovdje će biti još 170, pošto je centralni ugao, odnosno pun krug, 360 stepeni. Tako da, ako je ovaj 190, onda će ovaj biti 170, pošto je periferijski duplo manji, dakle 170 podeljeno sa 2, dobijete i 185 stepeni. Idemo na drugi zadatak, koji je tekstualni. I kaže, kolike su mere centralnog ugla i periferijskog ugla nad istim kružnim lukom ako je stepeni? Dakle, mi ono što znamo, ja ću sad centralni ugao da obeležim sa alfa, jeste da je alfa 2 puta beta. A u zadatku nam je dato da je njihov zbir, dakle alfa plus beta, pošto kaže nad istim kružnim lukom, 120 stepeni. Samo ću zameniti. Umesto alfe pišem 2 beta plus beta je jednako 120 stepeni. Pa imamo da je 3 beta jednako 120 stepeni. Samo beta će biti 120 kroz 3. Odnosno beta će mi biti 40 stepeni. Pošto je alfa 2 puta veća, dakle alfa će biti 2 puta 40, alfa će biti 80 stepena. Dakle, odredili smo i periferijski i centralni ugao. Treći zadatak, kolike su mere centralnog ugla i periferijskog ugla nad istim kružnim lukom, dakle, to nam je jako bitno, ako je njihova razlika 71. Dakle, imamo da je alfa 2 puta beta i sad kaže njihova razlika, pa normalno opisat ćemo alfa minus beta je jednako 71 stepen. I sad možemo ovdje zameniti. Dakle, umjesto alfe pisat ćemo 2 beta minus beta je jednako 71 stepen. Odnosno, ja sam dobila da je beta jednako 71 stepen, s obzirom da je 2 beta minus beta jednako
71, što znači da će alfa biti 2 puta 71 stepen, odnosno alfa će biti 142 stepena. Dakle, odredili smo koliko je beta, odredili smo i koliko je alfa. Idemo na četvrti zadatak. Kolika je mera centralnog ugla nad jednim, a koliko nad drugim kružnim lukom koji određuju tačke A i B koje dele kružnicu na dva kružna luka čije se dužine odnose 4 prema 5? Nacrtat ćemo jedan krug. Dakle, imamo tačke A i B. Dakle, one kao dele kružnicu u razmeru 4 prema 5. Nacrtat ćemo, dakle, ovo je alfa, ovo neka bude alfa 1. Mi treba da odredimo samo centralne uglove, je li tako? Da, koliko nad jednim, a koliko nad drugim lukom. Pa, s obzirom da je alfa plus alfa 1 jednako, dakle, pun krug, 360 stepeni, a s druge strane, pošto se, dakle, dužine kružnica odnose 4 prema 5, onda će se i uglovi odnositi kao 4 prema 5. Tako da imamo da je ovde spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim. Dakle, možete ili preko proporcije ili možete preko onog k, kako god hoćete. Možemo zapisati da je alfa jednako 4k, dakle idemo preko razmere, a alfa 1 jednako 5k. I onda to zamenimo, dakle, ova dva podatka koje smo dobili, zamenimo ovoj prvoj jednačini, pa imamo da je 4k plus 5k jednako 360 stepeni, odnosno 9k će biti 360 stepeni, samo k će biti 360, podelimo sa 9, k će biti jednako 40 stepena. Pa sad kad imamo da je k 40, alfa će biti 4 puta 40 stepeni, što je 160, a alfa 1 će biti 5 puta 40 stepeni, što je 200 stepeni. Vidite da je njihov zbir 360. I to je, dakle, kraj ovog zadatka, to je ono što se tražilo. Centralni ugao alfa i centralni ugao alfa 1. Idemo na peti zadatak koji kaže: mera centralnog ugla nad kružnim lukom AB je 130 stepeni. Koliko je mera periferijskog ugla AMB ako je tačka M sa suprotne strane od centra kruga u odnosu na detivu AB? Dakle, da ćemo nacrtati sliku. Imamo, dakle, tačke AB, imamo centar kruga, ja ću ovde da nacrtam. Kaže, mera centralnog ugla nad kružnim lukom AB je 130 stepeni. Kolika je mera periferijskog ugla AMB ako je tačka M, dakle, tačka M je ovde, a odgovarajući periferijski ugao nad, dakle, ovom kružnicom AMB, samo da obeležimo drugom bojom da vidite koja je to kružnica. Dakle, to je u stvari ova ovde. I odgovarajući periferijski ugao bi bio sa ove druge, dakle, strane. Mi treba da odredimo, dakle, taj periferijski, obeležit ću ga ovde sa x. Dakle, s obzirom da imamo da je ovaj ovde 130 stepeni. Sad možete ovo na više načina. S obzirom da je ovde 130 stepeni, ovaj drugi odgovarajući centralni ugao bi bio, dakle, 360 stepeni minus 130, odnosno ovo će biti 230 stepeni. A pošto je ovo periferijski, bit će duplo manji, pa će x biti jednako 230 podeljeno sa 2, odnosno x će biti, ovo je 115 stepeni. Dakle, odgovarajući centralni ugao je ovaj ovde nad ovom tetivom kojom sam ovako belo obeležila, a periferijski je ovaj ovde. I s obzirom da je periferijski duplo manji, samo 230 podelimo sa 2. Drugi način na koji ste ovo mogli da dođete do ovog x-a jeste da nađete periferijski ugao koji će odgovarati ovom drugom luku. Recimo, ovako ga docrtamo.
Dakle, sad ovaj odgovara ovom od 130 stepeni, pošto je duplo manji, on će iznositi 65 stepeni. E sad, malo pre smo rekli da je zbir ovih periferijskih uglova, dakle nad ovom istom tetivom, AB, u stvari 180 stepeni. Pa imamo da je x plus 65 stepeni jednako 180 stepeni, x bi bilo 180 minus 65, x bi bilo, dakle ovo je 5, 7 minus 6, 1, 115 stepeni, dakle dobijete potpuno isti rezultat. Dakle, sve jedno je kako ćete doći do rezultata, važno je dakle da to tačno izračunate. Idemo na šesti primer, koji kaže: oko jednakokrakog trougla ABC, čija je osnovica stranica AB, opisana je kružnica. Kolike su mere uglova trougla ABC ako je mera centralnog ugla nad osnovicom AB jednaka 80 stepeni? Ajmo da nacrtamo neku sliku. Ja ću prvo ovako nacrtam jedan krug i u njemu ću nacrtati trougao ABC, dakle AB je osnovica, što znači da su ova dva ugla potpuno jednaka. Ovdje će biti centar kruga, tačka O. Ono što je nama dato u zadatku jeste mera centralnog ugla nad osnovicom. Pa ću ja ovako nad osnovicom da nacrtam centralni ugao, spajam sa tačkama A i B i ovaj ugao ovdje je 80 stepeni. E sad, ako je on 80 stepeni, odgovarajući periferijski ugao bi mu bio, dakle, ovaj ugao kod temena C, jer vidimo da su nad istim tačkama, odnosno nad istom tetivom. Pa ovo je centralni, a gore će kod ugla kod temena C, trougla ovog ABC, biti periferijski ugao, što znači da je ugao kod temena C jednak, dakle, 80 podeljeno sa 2, pošto je duplo manji od centralnog, odnosno ugao oko temena C će biti 40 stepeni. I sad mi treba da odredimo ostale, dakle, uglove. S obzirom da su jednaki, to ćemo, dakle, naći, obeležit ću, dakle, ugao oko temena A jednak je uglu oko temena B. I kako ćemo ih dobiti? Pa tako što ćemo od 180 oduzeti, dakle, ovaj ugao oko temena C koji iznosi 40 i podeliti sa 2 s obzirom da su jednaki. Što znači da ćemo imati 140 podeljeno sa 2, odnosno oni su po 70 stepeni. Dakle, ugao oko temena A jednako uglu oko temena B jednako 70 stepeni. I mi smo ovim, dakle, rešili ovaj zadatak, koji je ujedno i posljednji za ovaj video. To je to, pozdrav!